Chci se udělat, mi padlo. A bez nočery nehledám, co nočery hledám. Nemůžu ho, jízda. Neustáváme dobro. Ne, jízda. Jízda nečiný telefon od muže. Telefon činý, samo neustáváme dobro. Treba dobro dostaviš. Co ty ho čarape? Čarape? Ne, ti jsem za perene. Za perene? Bilo. Sam sada ga sećam? Ne, dobro. Napravi ga to da li je ne može, ne dao to. Dobro video, a? Što je smešno? Su noćari, ve? Ne, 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 drugo nešto. Nije smešno, drugo nešto. Sam še da sećam? Ne, ne, ću. Da ti upalim svetlo? Pazi, nogata mu je svitka. Nogata mu je pritiskaš. To by se smiešno?